U naselju Radin Do u nedelju 22. septembra biće organizovan program za najmlađe. Reč je o dečijoj igraonici. Program počinje u 12 sati. Deca će moći da uživaju u različitim zabavnim i edukativnim aktivnostima. Predsjednik mesne zajednice Radin Do Marijan Ćirić najavljuje dolazak članova Oldtimer kluba Pirot 010, dobrovoljnog vatrogasnog društva, animatora. Biće održana i likovna radionica, oslikavanje lica, ekološka radionica, a nastupit će i Dušan i Mila Antić koji će se predstaviti tradicionalnom muzikom. Ja se nadam da će to trajati duge niz godina i da će biti bogat program kao i prošle godine. Manifestacija se održava 22.9. i trajaće od 12 do 15 časova. Održat će se na igralištu iznad bivšeg stolara u naselju Radindo. Manifestacija ove godine ima i humanitarni karakter. Kutije će biti postavljene, prikupit ćemo pomoć za našeg sugrađanina Ognjena, kojemu je bitno lečenje i ja se nadam da će naši sugrađani sa našim mališanima posetiti naš događaj i ujedno ćemo i pomoći našim sugrađanima odmah. Dečija igraonica se organizuje drugi put, a prvi put učestvovaće i Udruženje za odgoj i zaštitu sitnih životinja Fauna iz Pirota. Održavanje dečije igraonice u naselju Radindo pomogla je lokalna samouprava Pirota.